U Beogradu je dogovoren rok za početak gradnje dijelova koji nedostaju za budući autoput Banja Luka-Beograd, a predsjednik Srbije Aleksandar Vučić i predsjedavajući predsjedništva BiH Milorad Dodik dogovorili su i program za subvencionisanje investitora koji bi ulagali u Republiku Srpsku. Dodik, koji je na ovaj sastanak došao nakon sastanka u Briselu, rekao je da će Srpska pomoći pregovaračku poziciju Beograda kada je Kosovo u pitanju. Proljeće ili rano ljeto je rok za početak izgradnje autoputa do Bijeljine i mosta na Savi vrijednog 100 miliona evra, koji će, kako je rekao Vučić, biti poklon Srbije Narodu Republike Srpske. Kojim ćemo spojiti Bijeljinu preko Kuzmina sa autoputem Beograd-Zagreb, dakle, i imati time obezbeđen autoput Beograd-Bijeljina, zatim će Republika Srpska i predsjednik Dodik da nastave prema Brčkom i Doboju, od Doboja do Banja Luke, kao što znate, već postoji. I onda kada smo ovdje na jednom od sastanaka ranije govorili o tome, bilo je skepse, a danas već najavljujemo početak radova polovinom ove godine. U svakom slučaju to će biti dokaz da zajedno radimo i sarađujemo i Republika Srpska će učiniti sve da dionica od rijeke Save pa dalje prema Bijeljini, Brčkom ide nesmanjenom dinamikom i to je najvažnija vijest o kojoj mogu da vas obavijestim. Podrška preduzetništvu Republike Srpske dogovorena je kroz program subvencionisanje investitor, recept koji koristi Srbija. Bilo je teško, ali su našli modalitet kroz ugovor o specijalnim paralelnim vezama, rekao je Vučić, napominjući da u ovakvom okruženju Srpska teško dolazi do investicija. Veoma je teško da zbog komplikovanih političkih odnosa, kao što je nama danas teško da bilo koga privučemo kad su nam neki ljudi uveli takse i da budem iskren, užasno je teško gospodinu Dodiku da se privuku strane investicije, zato smo mi dogovorili nekoliko stvari. To je objektivna teškoća, to nema veze sa tim da li on radi ili ne radi. Radi, bori se. Dakle, tamo gdje se pojavi neki investitor iz Srbije ili pak zanimljiv strani investitor da investira na prostor Republike Srpske, moći će da se koriste sredstva posticaja iz razvojnog fonda Republike Srbije i dijelom, naravno, iz Republike Srpske, shodno našim moćima i našoj ekonomiji. I to može da pokaže zaista jednu najbolju moguću namjeru prema nama. U zajedničku izgradnju memorialnog centra Donja Gradina Jasenovac, koji je još ranije najavljen, Srbija će uložiti 75%, a Republika Srpska 25%. Vučić je Dodika upoznao sa razvojem situacije sa kosovskim taksama. Dodik ga je informisao o sastanku u Briselu i konsenzusu ka putu u Evropsku uniju, koji postoji u BiH, ali i pokušajima Brisela da izbjegne da pitanje Kosova veže za pitanje BiH. Ja sam rekao i tada, i juče, i preključaj, i sada ću reći da je to nemoguće. Da je to nemoguće. I da je to naprosto javnost principira na način kakav je veoma jasan. A to je, ako neko ima ta prava, onda naravno zašto ne bi imali mi. Na pitanje novinara da li će se Srpska oduprijeti ulasku u NATO, Dodik je rekao da je Republika Srpska stalno pod pritiskom, ali sa kojim može da se nosi. I kada bi Bosna ušla u NATO, kao i između ostalog i politička organizacija razgradila dodatno Republiku Srpsku, jer je to nakon ratnih dešavanja i bombardovanja od strane NATO-a, naših položaja, NATO sve ove godine uporno radio na tome da ojača funkciju visokog predstavnika koji je razgrađivao snagu, Dejtonsku i ugovornu snagu Republike Srpske. Dodik je poručio i da svima mora biti jasno da je Srbija nezaobilazni faktor u regionu i da će Republika Srpska raditi na tome da ojača njenu pregovaračku poziciju sa Prištinom.